अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हर इंसान जो दुनिया में आता है उसका एक मौत का दिन भी मुकर्रर है। Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, svaka osoba koja dođe na ovaj svijet utvrđen je također dan njegovog odlaska, njegove smrti. Allah dželle šanehu kaže da će na ovom svijetu sve nestati. Međutim, ljudima date su ove radosne vijesti da će se ovaj privremeni život završiti, a da će onda poslije toga početi vječni život. Oni ljudi koji žive u skladu sa Allahovim zadovoljstvom, oni koji oblikuju svoja djela u skladu sa njegovom željom i koji daju prednost Allahovoj volji nad svakom drugom stvari, ovi ljudi u svom budućem životu će biti primaoci i on će naslijediti blagoslove Allahove na budućem životu. I oprost i milost Allahova će im dati mjesto u njegovoj blizini, jer su oni u svrhu da steknu Allahovo zadovoljstvo te naporno radili i trošili su svoj život i učine to ciljem svog života i da bi postigli taj cilj koji je Allah dželle šanehu utvrdio za svoje odabrane ljude. Oni su trošili život za to. Allahova milost i Allahov blagoslov da to steknu, onda nekad čak malo djelo koje osoba uradi proguta ga i on ne čini nekakve posebne napore za usuru. Međutim, oni ljudi koji radi Allahovog zadovoljstva, oni čine ovaj napor kao da je to jedini njihov cilj u životu i ispunjavaju dužnost prema Allahu i drugim ljudima i prema svojim sposobnostima. Oni su uvijek zauzeti da ispune te dužnosti i za propagiranje i prevlast Islama i poruka Islama. To je njihov cilj. I u pogledu dobrog morala ovih ljudi svako, i stari i mladi, uvijek to spominju, njihov dobar moral. U pogledu ovih ljudi, Allah dželle šanehu, njegov poslanik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem su spomenuli da su to takvi ljudi koji će sigurno ići u džennet
Ili ovi ljudi su takvi o kojima su date radosne vijesti o džennetu, oni koji radi Allahove religije daju svoje živote i steknu položaj šehida. Allah dželešanhu kaže, zaista ovi ljudi, nema sumnje, iako su otišli s ovog svijeta, oni su otišli, oni su se oprostili od ovog privremenog mjesta boravka, međutim oni su svoj život u očima ljudi, zapravo oni su umrli, međutim oni su stekli vječan život u Allahovim očima. Ovi ljudi, ne treba da budu opisani mrtvim, oni su zapravo živi. Oni su veoma živi. I tekako živi. I njihov odlazak s ovog svijeta zapravo su sredstva i opskrba za one ljude koji su ostali iza. Tako ovakvi ljudi, oni koji radi Allahovog zadovoljstva, troše svoje živote za tu svrhu, za ovu svrhu, i s ciljem da održe i uzvis i drže visoko Allahovo ime, oni su uvijek spremni za to. I bez ikakvog straha oni daju žrtve i nude svoje žrtve, tako da ovi ljudi, dok čine sigurnim da će njihov stalni život doći, u isto vrijeme njihova zajednica, njihova braća, vjerska braća također i oni poučavaju putevima o vječnom životu. Danas mi vidimo da je zajednica Mesiha Muhameda alejhi selama, su ljudi u toj zajednici, ili to su dio ljudi ili dobar dio te zajednice ljudi koji su ljudi koji na jednoj strani radi propagiranja religije i radi propovijedanja islama. Na vrlo ustrajan način oni troše cijeli svoj život na tom putu i za ovu upravo svrhu, i oni rade vrlo naporno i žive svoje živote do zadnjeg daha tako za tu svrhu. To su oni ljudi koji zbog religije, dok oni su koji su postali meta tiranije opresora, jer što su primili Mesiha Muhammedovu i Allah im daje šansu da postignu visoki položaj šehida, da budu ubijeni na Allahovom putu. Ja ću danas spomenuti takve ljude. Jedan je sluga Ahmedijata, a drugi je šehid ubijeni. Jedan od svog djetinjstva do svoje smrti on je bio član armije Mesiha Muhameda alejhi selama i poruku časnog poslanika je prenio do uglova svijeta. I ta poruka za svrhu njenog širenja i propovijedanja, Allah u skladu s obećanjem koje je dato časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegov najveći predanik i zaljubljenik je bio poslan na ovaj svijet, i ovo je bio još jedan predani sluga obećanom Mesiji sallallahu njegov ime Hafiz Džibrail sahib, s ciljem da upotpuni misiju obećanog Mesija salama do zadnjeg momenta svog života sa svim svojim mogućnostima i sposobnostima. On je bio veoma aktivno zauzet u tome, sa strašću, ljubavlju i osjećanjima. On je zaista naporno rade i on je bio istinski sluga Ahmedijata, i kao istinski predanik vakf koji je obećao svoj život, predao svoj život za služenje islama, on je ispunio to obećanje u istinskom smislu riječi. Ta osoba, taj sluga Ahmedijata, koji je bio 1000 milja daleko od Kadijana i Ravbe, bio rođen u malom selu u Gani, gdje čak nije bilo nekakav aranžman za obrazovanje. Međutim, Allah dželešanuhu zbog dobrih želja i dova svog oca, Allah dželešanuhu
Allah Đelešanu ga je osposobio, omogućio da tu časnu knjigu koju je Allah objavio časnom poslaniku, Allah ga je osposobio da u cijelosti zapamta, nauči napamet časni Kur'an. Imao je ne samo čast da bude hafiz Kur'ana, da ne zna Kur'an napamet, nego njegovo imao je duboko razumijevanje religiji i bio je među prvim ljudima u širenju islama i bio je u stanju da prenese poruku svom narodu i drugim nacijama, i također mu je data prilika da ovu poruku prenese svim ovim ljudima. Na ovaj način ovaj je vrlo predan, odan i vjeran vojnik i vitez iz Gane. On je bio prava ruka, pomoćna ruka halifata i halife. On je također da zaslužio mnoge časti za zemlju, za svoju zemlju Ganu. Hafiz Džibrail Sejid Sahib, on je umro u Gani nedavno, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. O njemu ja ću iznijeti neke detalje danas koji su nam na raspolaganju. Hafiz Sejid Džibrail Sahib bio je misionar u Gani i također bio zamjenik amira u Gani. 19. novembra u prošle džume u Akri u bolnici pošli bolesti jednog mjeseca kada je trebalo on umro. Tog dana ja sam uzor najavio da učite dove za njega, međutim on je već umro u petak. On je bio bolestan neko vrijeme, nije bio dobro i u pogledu njegovog zdravlja izvještaj doktora u Gani je poslan ovdje u London, također u Americi, ili tamo doktori nisu bili u stanju da dijagnosticiraju šta je uzrok njegove bolesti. I u skladu sa savjetima ovih doktora napravili su neke još ispite i testove i dobili su te tretman radi liječenja. Oni su također htjeli da ga pošalju u London ili Ameriku, bio je na putu prijedlog i u toku proces. Međutim, Allahova odredba je navladala i on je prevladala i on je umro. Hafiz Sab 2. februara 52. on je rođen i njegov otac Fud Džibrail Sahib, on je bio misionar u Gani. On je primio Ahmedijet kroz misionara i misionar ga je obučavao i on je počeo posao, bio je vrlo uspješan propovjednik. Hafiz Ahmed Džibrail Sahib 1970. je otišao u Rabu da bi naučio Kur'an na pamet i dobio je primljen na medresu Hifz i Allahovu milost bio je prvi hafiz u Gani. Također imao čast da jednom prilikom Hazreti Kalifatul Mesih Salis rahimahullah ta'ala s počašću je održao organizovano neko takmičenje s njim. Poslije, nakon što je naučio časni Kur'an, vratio se u Gani, poslije nekoliko mjeseci otišao je opet natrag u Rabu da tamo stekne obrazovanje u džamiji, primljena džamija 1992. Tako da je diplomirao tamo i skupa s tim sa Panjabi univerziteta u Panjabu također je dobio kvalifikaciju Fazl Arabi. Poslije toga 15. septembra 1992. Onda je ovo bilo prije 1972. Ja se izvinjam zbog greške. Tako da je bio poslan da tamo podučavao i onda je preuzeo dužnost u toj oblasti. Poslije 4 godine bio je poslan u Fidži, bio je određen za Basa oblast. 1987. poslan je u Valu, čini mi se. I on je bio prvi odgovarajući misionar za Valu. Tu su također još 3 ostrava u Južnom Pacifiku: Marshall Island, Solomon Island i Micronesia.
On je tamo osnovao zajednice u ova 3 ostrava. Imao je ovu čast na ovaj način da je džemat osnovan tamo u 3 zemlje kroz njega. U državi Valu 1981. otišao je u oblastne zemlje i neko vrijeme je tamo boravio, tako da je bio prvi misionar džemata u Kampati. 3 godine u južnim pacifičkim ostrvima on je tamo propovijedao. 1994. se vratio u Ganu ili je bio poslan tamo. Poslije povratka u Ganu bio je određen za zamjenika predsjednika džemata Ahmedija za propovijedanje. Hazreti Khalifatul Masih IV. Ga je odredio i do smrti on je obavljao ovu dužnost na vrlo lijep način i pod njegovim nadzorom u Gani osnovan je Tabligh centar za propovijedanje poruke i tu imami i novi Ahmedi održavaju se razni kursevi, tako lokalni imami koji su se pridružili džematu. Oni su znali nešto o religiji, međutim istinski islam i učenje islama i u pogledu tradicije džemata Ahmedija trebalo im je dati obrazovanje o svemu tome s ciljem da ih to poučava. Oni su održavali ove kurseve i Hafiz sahib je nadgledao ove kurseve u obuku. Pod njegovom nadzorom vrlo uspješno su oni su održavali Tabligh obilaske i džemat je imao dosta plodova i nekoliko džemata je osnovano. I u ovim oblastima koji su jako daleko izgrađene su misionarska mjesta i kad je on tamo otišao ovim ljudima i gdje je on boravio duže vremena, nije bilo kontakta sa nekim džematima dugo vremena jer je on na drugom mjestu boravio, tako da su onda ovi ljudi bili ostavljeni pod utjecajem ne Ahmedi i ljudi koji su izabrali. Neki ljudi nisu bili tako aktivni, neki od njih su napustili. I kad sam mu ja istakao i rekao sada treba da ih vratiš nazad u džemat, da popraviš kontakte s njim, on je onda osnovao, on je ponovo kontaktirao ih da osnuju snažan odnos sa džemat. On je uložio ogroman napor i hiljade za hiljadama ljudi su se vratili u džemat i bili su jako vezani sa organizacijom džemata. Sada Allahovom milošću oni imaju dobar, snažan odnos sa džematom u svojoj vjeri i vjerovanju. I sve su jači i jači, snažniji i snažniji vjeri. Hafiz sahib je u pacifičkim ostrvima, oni koji su tamo živjeli, koji tamo žive, on je napisao posebnu knjigu da pobije posebne optužbe i optužbe protiv džemata i kritike. Sa naslovom uklanjanje zapreka. On je to napisao posebno za tu oblast. Prošle godine, u vrijeme dželsa Sane Velike Britanije, Hafiz sahib on je održao govor o Ahmedija džematu, istaknute odlike Ahmedija džemata. On je održao govor prošle godine na dželsi u Velikoj Britaniji na ovu temu. Nakon odlaska u Ganu, onda period koji je potrošio u ovim pacifičkim zemljama, poslije toga dolaskom u Ganu, došao je u Ganu i poslije toga poslan je na obilazak. Povremeno je on bio slan na obilazak ove oblasti jer on imao utjecaj, bio utjecajna osoba i njegov stil prenošenja poruke i obuke je bila vrlo dobra. Tako 2001. godine on je posjetio ove zemlje i 2003. također je poslan na obilazak ovih ostrva i zemalja u Južnom Pacifiku. Prva posjeta koju je 1,5 mjesec koja je trajala, on je napravio vrlo dobre kontakte
Tongo, Kariba, Solomon ostrva, Vanuatu, Tuvalu su među ovim ostrvima koje je on posjetio i tamo je osnovao džemat i imao je novi Ahmedi muslimanovi pristalice džemata. U Solomon ostrvima Hafiz Džibril Sahib, kad je džemat tamo osnovan 1991. on je poslao izvještaj i tamo je boravio i onda nije mogao dugo godina ići dok su bili zauzeti na drugim mjestima. On je poslao onda izvještaj Kalifatul Mesih 1991. i rekao, ja sam ovdje poslije 2 godine i vidio sam da je moj posao u 2 godine što sam radio sve sada izgubljeno. Neki muslimani sa Fidži su došli i propagandu su širili negativno o džematu i onda su ove ljude odvratili od Ahmedijata. Kad sam vidio to, moje srce, ja sam bio jako potresen. Ovo je bila moja greška, napisao uzor, ja tražim oprost. I ja sam bio na drugim ostrvima i nisam mogao doći ovdje. Ja sam prošle godine imao plan da dođem, međutim dobio sam uputu da treba da ostanem tamo gdje sam bio. Onda je napisao Kalifatul Mesih IV. Sad moram početi tamo ponovo posao, molim te čini doveda nam Allah dadne uspjeh na ovom cilju. I kaže, došli su tu neki muslimani, širili su propagandu protiv Ahmedijata i neke pare su dali ljudima i kaže, iako je islam došao kroz ovog čovjeka, Hafisaba, Kalifatul Mesih Sabi je izrazio žaljenje zbog tog i Hafisab nije ostao ni minute više tam, nego je sa punom odlučnošću otišao tamo natrag i da vrati sve što je izgubljeno tamo. Tako da je tamo ponovo osnovao Ahmedijat i sada su oni Allahovom milošću, vrlo je tamo snažna sada zajednica. Broj Ahmedi muslimana u ovoj oblasti je na 100 i stalno taj broj raste. On je tamo sreo visoke službenike i obavio posao na registraciji džemata i obuki amila, ženske organizacije, sve je to bio njegov posao, sve to obavio. Hafiz Sahib je kasnije u raznim posjetama radi jačanja i zbijanja redova zajednice, on je odigrao vrlo važnu ulogu. Kao što sam rekao, sada je napravljena registracija, misionarska kuća i tamo i također džamija. Predsjednik džemata na Solomon ostrvima, kad sam ja tamo otišao u Australiju 2005. on je sa mnom sreo i rekao mi je, kroz Hafiz Džibril Sahiba ja sam primio džemat 1995. godine i rekao je, u našoj zemlji prije Ahmedijata nije bilo islama. Tako na ovaj način, kroz Ahmedijat, prije svega je islam došao u našu zemlju i ovo je bila čast koju smo mi istakli kroz Hafiz Džibril Sahiba. U jednom od svojih izvještaja on spominje, u jednom starom izvještaju, 9. septembra, kaže, ja sam stigao u Fidži, u izvještaju kaže, i otišao sam na Maršal ostrva, tamo sam ostao 2 dana u prijelazu i još sam uvijek bio u prijelazu. Onda u Americi se dogodio onaj 9. septembra događaj i kao na Maršal ostrovima to pripada Americi i tamo je odbrambeni sistem Amerike i ja sam zapravo bio zabrinut kakva će se situacija razviti, jer sjećam se da je prije 10 godina kad je bio u toku zaljevski rat, bio sam tamo i ja sam se morao suočiti sa određenim teškoćama u to vrijeme. Bilo kako bilo, on kaže, ja sam molio Allah jako uporno i mislila sam da li da ostanem tu ili da se vratim. Međutim, rečeno mi je da moja situacija nije dobra i da je pogrešno vrijeme koje sam izabrala prenošenje poruke i da trebam odmah otići, vratiti se. Ja sam molio Allah uporno i rekao sam, ja sam došao ovdje po uputama Kalifatul Mesiha, ja ne želim da se vratim bez ostvarenja svog cilja, iako je stanje vrlo loše.
U svakom slučaju on kaže, poslije dova, ja sam potpuno bio siguran da treba da idem i da prenosim ljudima poruke, da obavim posao zbog kojeg sam došao. Tako da je otišao u Marshall ostrva, kada otišao sam u Marshall ostrva i on na ulazu u Ameriku, sve su bila je jako stroga bezbjednost. I tamo jedan već zadržan bio Pakistanac, zato što je bio musliman, i kaže, imigracioni službenik je uzeo moj pasoš i rekao, šta ti radiš? Ja sam onda rekao da sam misionar, on kaže, i gledajući na moje ime, on je shvatio da je također musliman. Pitao je šta je moja vjera, ja sam rekao, ja sam Ahmedi musliman. I poslije uzdržanosti neke, on je ponovo pitao mene, ja sam rekao, ja sam Ahmedi musliman. On mi je dao vizu za 1 mjesec. Tako da je on Allahovom milošću mogao da uđe na ta ostrava gdje je krenuo. Piše jednom od svojih pisama, kaže, nakon što sam stigao u ovu oblast, ja sam uvidio da pogotovo u ovo vrijeme, kad je svi mediji su protiv islama i kad su aktivni u tome, i Osama bin Laden napada i napadan islam sa svih strana, kaže, njegova posjeta je bila jako važna da ode na ova mjesta i većina ljudi su se bojali da čak dođu blizu muslimana. Kao rezultat ovoga, mediji i u drugim prilikama, on kaže, ja sam imao priliku da branim islam i također sam pripremio lokalne Ahmedi muslimane da brane islam. Bilo je protiv islama neki propaganda i na radiju protiv islama i Ahmedi muslimani su bili jako zabrinuti zbog toga. Tako da, kaže, ja sam kontaktirao menadžera ovog radija i on mi je dao vrijeme da se sretnem s njim i ja sam bio u stanju, alhamdulillah, da objasnim šta je džihad, šta je Al-Qaida i to. Tako da je ovo Allahovom milošću imalo uspjeha. Izgledalo kao da je u to vrijeme, kako god je halifatul Mesih tog vremena donio odluku, to je bilo vrlo dobra odluka. To je bilo 2001. Ja ne samo da sam imala priliku da branim islam, nego također sam imao 49 novih Ahmedi muslimana u toj posjeti. Iako je u tom stanju ljudi su se bojali čak da priđu muslimana, međutim Allahovom milošću on je imao 49 novih Ahmedi muslimana. On kaže, alhamdulillah, s ciljem da učvrstimo redove džemata, ja sam osnovao žensku organizaciju i Jamilu za muškarce također. U Gani radnici, misionari koji su tamo radili i ovi koji prenose poruku kažu, prenosioci poruke, kaže, on je toliko imao želje, kao da je stvoren za to. On je dan i noć trošio za ovu svrhu i slao je timove ljudi da prenose poruku i on je boravio sa njima i provjeravao koji su posao radili, šta su radili. On je imao jako puno strpljenja. Ako bi neki počinje napravio grešku, on bi ga tiho i strpljivo savjetovao. On je jako dobro poznavao ljude i domaće probleme znao i nastojao da ih riješi. Ako je bio prigovor protiv misionara, on bi uvijek nastojao da umjesto da ih oslobodi, on ponovo nastoja da ih aktivira i da budu korisni za džemat. Jer ako je neki prigovor, onda misionar treba da bude oslobođen. Međutim, on je imao stajalište da treba da maksimalno napor se uloži da se ponovo ti ljudi aktiviraju i budu korisni za džemat. Neki njegovi prijatelji, rekli su da imao jako dobre odnose sa vjerskim vođama i slao bi im poklon za Bajram. I sjeverna oblast Gane, u sjevernoj oblasti, rezultat je njegove kampanje i tabligh da sada je džemat priznat tamo u Gani. Prije nekih oko 20 godina ili 25 godina džemat Ahmedija, uticaj džemata je bio mali i samo nekoliko ljudi su prihvatali Ahmedijat u nekim oblastima. I muslimani su imali tamo snažno stajalište i vrlo snažno su se suprotstavljali Ahmedijatu. Tako da, kad je Ahmedija tamo prvi put bio predstavljen, to je bila prva oblast na sjeveru Gane.
ili možda sjeverozapad, मगरिब में gdje su Ahmedi uvučeni u neke procese i neki od njih bili zatvoreni. Međutim, u svakom slučaju sada लेकिन बहरहाल se situacija potpuno promijenila i Allahovom milošću tamo su izgrađene džamije i od ovih muslimana i njihovih imama također neki od njih se pridružuju Ahmadija zajednici. On kaže sada je džemat tamo priznat. जमात वहाँ पहचानी जाती है। On je davao u dobrotvorne svrhe i sadaku i pomagao ljude koji su bili u nuždi, pomagao je ove ljude siromašne i nastoja da riješi probleme lokalnih ljudi. Imao je sposobnost काम लेने का खूब सलीका da ima ljude da rade za njega. I od bogatih ljudi izgane one nekako ih su zbog njegovog uvjeravanja dali donacije i oni su izgradili džamiju, imućni ljudi, bogati ljudi. On im je govorio, Allah vam je pokazao blagoslov, pokažite svoju zahvalnost izgradnjom džamija tamo. Tako da je nekoliko džamija izgrađeno doprinosima lokalnih ljudi, tamo neke male džamije su izgrađene tako. U MT je na jednom intervju rekao ये पर एक इंटरव्यू के दौरान आपने बताया služenje džamata je u našoj krvi, u našim genima. Moj otac je bio prvi misionar u Gambiji. गैम्बिया में Čazim Mohamed Šerif sahib je preuzeo dužnost od njega. Onda kaže, moj otac je onda imao čast da služi Liberiji. Poslije Džibrail sahib kaže, oni su imali predanost da služe džematu. U periodu dok je bio bolestan, u zadnjem pismu kojem je napisao je, kaže, ja vidim tebe u bolnici, jer oni misle da ljudi u toj situaciji nisu baš pri svojoj svijesti. Ja ovo pismo pišem i želim da te vidim, ali rekao Huzuru i suze teku iz moje lice. I kaže Huzur, toliko jako puno posla, ali ja nemam snage da sve to završim i obavim. Huzur kaže, to je znači do zadnjeg momenta on je imao brigu. Ovo je bila njegova briga kako da treba Islam Ahmedijata, poruka Islama Ahmedijata da stigne do svih uglova svijeta. I svi ganici, stanovnici Gane treba da budu, kako da budu dovedeni u okrilje Islama Ahmedijata. U jednom od svojih intervjua on je spomenuo ovaj događaj kad je otišao u Pakistan. Onda je vrlo zanimljivo. On kaže, Gana džemat je odredio da neka djeca budu poslana u Rabu s ciljem da nauče časni Kuran na pamet. Tako da su procijenili djecu u školi i Džavid kaže, moj otac je pitao mene da želim da idem, ja sam se složio. I Mohamed bin Salih sahib je također bio misionar tamo. Ibrahim sahib je također iz Ganije. On je sada u Trinagaru. I oni su trebali biti poslani u džamiju Rabbi da tamo studiraju. Kaže, oni su nas pregledali medicinski, sve trojicu nas. I onda jedan doktor rekao za njega da je on vrlo mršav, da je slab. Tako da situacija i stanje kako je, uvjeti kako su u Pakistanu neće on moći podnijeti. Tako da on kaže i mene su proglasili da nisam prikladan. Moj otac je bio šokiran time. I on je molio Allaha i jedan put je otišao Emir Sahib u Gane. Kalim Sahib koji je bio mir džamata tada. Moj otac mu je rekao, ovaj čovjek Hafiz Sahib kaže, moj sin će sigurno ići u Pakistan. A Emir Sahib je rekao kako? On je rekao, ja sam klanjao tahadžud namaz i u ušima sam čuo vrlo jasno. U prevodu kaže, zaista ispravne ljude je uspjeh. Ja sam molio za svog sina snažno, tako da je ova radosna vistup u mom sinu. Tako da otac je onda donio malo jaču hranu i da popravi zdravlje, tako da malo bolje jede, potrudio se. I poslije 3 sedmice ja sam ponovo poslan na ispod doktoru i doktor je onda proglasio da sam prikladan da idem. I napisao da je dijete je u redu i da nema nikakvih zdravstvenih problema. Tako, meni je otac moj pisao kad sam bio u Pakistanu, kaže, ti tamo ideš, to je Allahova odredba da ideš tako da vrlo ozbiljno posveti pažnju svom obrazovanju. Međutim, Huzur kaže, on je također ispunio želju svog oca na vrlo fin način. On je iza sebe ostavio ženu,
Ana Said sahiba, 2 sina i 2 kćeri, Hiba bin Saba, Munirul Hadi i Tahmina, ovo su njihova imena. Njegova želja je bila da njegova djeca imaju obrazovanje Allahovom milošću. Oni su vrlo imaju blisku vezu sa džematom. Također i u svjetskom obrazovanju oni su stekli visoka obrazovanje. 3 od njih su magistrirali, a jedno radi doktorat. Hafiz Sahib je imao čast da ide na hadž, da obavi hadž. Jedan student, Ilyas Munir, bio je misionar u Njemačkoj. On kaže, Haudž Džibrail Sahib, Hafiz Sahib, kaže, on je bio godinu mlađi od mene, ali je puno nadmašio. Ja sam ga vidio kao malo dijete, kad je bio vrlo nevino dijete, kad je došao da nauči Kur'an na pamet. I ne samo da je dobio čast što je naučio Kur'an, da je postao hafiz, on je imao vrlo melodičan glas i kad je bila dželsa, kad se održavala, on je učio Kur'an i mi smo zaista uživali. Ja mislim da je vrlo bio sposoban i misionar koji imao potpuno znanje, vrlo snažna, stroga osoba. Bio je slab na početku, međutim kad je odrastao i on je diplomirao na džamiji, onda je 600 pa izrastao, bio vrlo visok i snažno je bio građen. On kaže, on je razumio upravu džemata i do detalja je pratio stvari i također imao strpljenje i tolerantnost. Jednom neka osoba je mislila da je on iz Afrike i da ne zna Pandžabi i spomenuo neke riječi u njegovom prisustvu koje nisu bile baš prikladne. Međutim, Hafiz Sahib uprkos činjenici što je razumio nije ništa izrazio, samo je prešutio to. Ovaj prenoslac kaže Haudž Džibrail Sahib, mi smo bili zajedno tada u džamiji Ahmedija. On je bio vrlo vrijedan radnik, vrlo odgovoran, izuzetno pokoran, učiteljima poslušan i vrlo je lijepo pisao i pomagao je svim drugim ljudima da učenju i on je uzimao učešće u govorima na arapskom i na engleskom. Uvijek imao osmijeh na svom licu. I prenoslac kaže, ja sam sebe vidio da kako god je stanje bilo, on je uvijek bio nasmejan, nikada nije bio zabrinut. Ja sam to vidio u Gani Huzur, kaže, ja sam lično ga ovdje vidio, on je bio dobar igrač, čim se fudbala. I uvijek uzma učešće u takmičenjima. U odnose sa prijateljima on odšao u Kadijan i tamo je organizovao kao večeru ili hranu za sve prijatelje. Sayyid Džibrail Sahib i drugi također o njemu vrlo pohvalno govore da su izvještaju. Jedan izvještač kaže, u zemlji Togo na granici on je imao priliku da tamo prenosi poruku i nekoliko puta je bio u ovim oblastima. I tablih ekspedicije su napravljene. Bila je jaka opozicija, međutim kao rezultat njegovih napora u oblasti Togo, Mombo, Nango, Bali ili Makara, u ovim oblastima su osnovani džemati. Isto tako on je nekoliko puta posjetio Burkina Faso. Imao je prilika da prenosi poruku i također tamo obučavao ljude. Sa Fidžija, ovaj izvještač kaže, kad je Hafiz Sahib došao 2003. nama, u to vrijeme po prvi put dogodilo se da sam ja sreo s njim, ja sam ga sreo, imao sam priliku da živim blizu njega. Ja sam bio u stanju da saznam njegovu vrlo dobru nauku, da kad god bi se probudio noću, on bi učio Kur'an. To je jedna dobra nauka koju sam saznao o njemu kad sam prvi put sreo. On je bio hafiz, imao je
vrlo dobre vrline i u polju tabliha imaju vrlo iskusno. I čak stari i mladi, oni obučavaju i svi oni su također bili onda sposobni u prenošenju poruke. On je bio vrlo uspješan misionar. On bi prenosio poruku u vrlo formalnoj i neformalnoj konverzaciji. On je bio jako fin, uvijek je bio nasmijan. I čak težak predmet on je opisivao tiho na fin način i vrlo prijemčiv način. On je posjećivao često ove oblasti i ostrva, a njegova porodica je ostajala sama. On nikada nije brinuo se o porodici, on je govorio, zaradi propagiranja islama, Kalifatul Mesih je mene izabrao i poslao me ovdje. Kalifatul Mesih čini dove za mene, moli Boga za mene, i tako da zato nije propuštao nikakvu priliku za prenošenje poruke, uvijek je nastojao da ispuni očekivanje Kalifatul Mesih. Kad je bio određen da ide u neku oblast ponovo, on je imao kontakte s ovim zemljama ponovo i jako se brine o tome. 2010. kad sam ga ja poslao po drugi put na obilazak, on je tamo otišao u dugačku pozornu informacije. I misionar Kerabati kaže Hafiz Džibril Sahib u toku dana svoje bolesti, ovaj čovjek je prvi Ahmedi u Kirabati, on kaže svojoj ženi, on je rekao svojoj ženi, rekao da traži od njega da održava kontakt sa džematom i da nadgleda, da vodi brigu. I on je telefonirao kad su općenito ljudi zabrinuti o svojoj stanju i brizi, on je nazvao ženu i izrazio svoju brigu i rekao da ona povede brigu i da prenese ovom čovjeku da se on brine o džematu i da čuva kontakt. Allah dželešanuhu je govorio ljudima ovako, Allah dželešanuhu vam poslao islam u kuću vašu, zato nikad nemojte napustiti islam. Kroz njega su ovi ljudi koji su primili Ahmedija džemat, bio jedan doktor medicine, Burko Sahib, koji je skupa sa svojom ženom i djecom su primili Ahmedijet, i dva sina su njegova doktori i on je učenjak ovog jezika i radi prijevod časnog Kurana Kirabati, iako napravljena priprema za to. Ovaj počasni sin Ahmedijata da ga Allah dželešanuhu uvede u džennet i da hilafet Ahmedija bude blagoslovljen stotinama pomagača ovakvih kao što je on, ovako sposobnih i skromnih i odanih sluga Ahmedijata. Bol zbog njegovog odlaska je vrlo snažan, međutim Huzur kaže mi smo pomireni, mi se pokoravamo Allahovoj volji. I ovo je ono što se od mumina, od muslimana očekuje da kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, ali pripadamo i njemu se vratiti. Ovo je naša odgovor i tu mi nalazimo snagu. Zbog razmišljanja ljudi i brige koje ja imam, Huzur kaže da Allah to ukloni u Gani. Sada utemeljena je neka ustanova za obrazovanje, the HIFS, i ja mislim da su sada prva generacija izlazi i tamo se obučavaju u Balikin kao budući imami i zapravo taj džemat Ahmedija u zapadnoj Africi, možda to će možda zadovoljati potrebe cijele Afrike, da Allah učini tako da otamo iz ovih institucija izlaze kao učenici kao Hafisa, možda bolji od njega, da slijede izlaze oni koji uvijek slijede put ispravnosti bogobojazni. Kao što sam rekao, među onima koji su prihvaćeni od Allaha, ja ću drugu osobu spomenuti koja sam rekao da su prihvaćeni od Allaha. Ova druga osoba je koji je postigao nedavno položaj šehida, on je bio ubijen i on se pridružio onim ljudima o kojima Allah dželešanuhu kaže u prijevodu, oni ljudi koji su ubijeni na Allahovom putu, nikada i nemojte smatrati da su oni mrtvi, oni su živi.
Oni su u prisustvu Allaha dželešanuhu i od Allah im daje opskrbu. Kao što sam rekao, Huzur kaže, ova odlika, ova čast danas je samo za članove Ahmedija džemata. One koji su ubijeni na Allahovom putu i oni koji daju svoje živote radi Allaha. I kao što sam mnogo puta rekao da neprijatelji ove taktike ubijanja Ahmedi muslimana, oni ne mogu odvratiti nijednog Ahmedi muslimana od puta istine. I ovaj čovjek, Dur Ahmed Sahib, je dobio čast šehida, on je bio ubijen. I 12. novembra bio ubijen u Kojoti, Pakistanu. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu kroz pranenu polog Ahmedijat je došao u porodicu. Ona je bila blizu Kadijana iz mjesta i ona je dala zavjet bajata u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. Ona je bila ashab i oni su došli onda u Kojotu poslije iseljenja, migracije. Ovaj šahid od 78. je bio rođen i poslije 96. je započeo posao, imao je radnju da Allah je blagoslovio njegov posao. Njegovo ubistvo se ovako dogodilo. U to jutro 11. on je otišao u svoju radnju i krenuo je pješke negdje da ide i dvojica na motorima su došli. Oni pokušao je da puca. Međutim, pošto su bili vrlo blizu, bila je konfrontacija. Jedan ga je nadvladao, valjda se hrvao s njim. Onda je on uspio da pobjegne i htio da dođe natrag svojoj kući. Međutim, spotakao se i pao, tako da su ovi napadači pratili ga i onda kad je pao, oni su pucali u njega. Jedan metak mu je pogodio glavu, a drugi je u lobanju i izišao kroz nos, tako da on na mjestu bi umro na Levinajrađu. On je neko vrijeme se suočavao sa ovom opozicijom i oni suprotstavljali su se i komšije ovi koji su imali radnje i propaganda, ovako se situacija već događa u ovoj oblasti. Jedan molvi tamo je izdao fetu protiv Ahmedi muslimana da budu ubijeni, tamo imamo nekoj džami i poredili su literaturu protiv džamata. Protiv godine bila je neka vatra u protivnika Ahmedijata, međutim izbila je vatra, međutim oni ne nauče nikakvu pouku iz ovoga. I njegova radnja je također bila u vatri zapaljena, zakačila je vatra. Međutim, sve je bilo spašeno, ništa nije izgorilo. Međutim, ovo ne otvara oči ovim ljudima koji su protiv Ahmedija džemata. On je bio jako ljubazan svim članima svoje porodice. Iako je bilo ko bio koji je trebao bilo kakvu pomoć financijsku drugu, on je to ispunjavao. Bio je jako dobar i gostoprimljiv prema svakom. Pogotovo uvijek bio kao gostoprimljiv kao domaćin kad god se održavala neki skup ili neki program i servirao im hranu i pazio na njih. 40-45 članova džemata je bio kad bi održavao se sastanak, on bi pravio aranžman za hranu i pazio. Uzmao je učešće u svim apelima, bio je predsjednik i bio je Vakfi Džedid, također bio član obezbeđenja. Bio je Musi. 2007. on se pridružio instituciji oporuke. Sedmicu prije ubistva njegov otac je vidio usno
kako jedan veliki skup ljudi, kao da je svadba. I njegova žena je također rekla kako ona i njena djeca i članovi porodice su bili tamo i neki crni pas je napao i ona je, kaže, ja sam bacila se na jednog, bacila nešto na jednog. Međutim, ovaj pas je ugrizao me za moju životnu, moju uvejenu žilu kod srca. Tako da on ostavlja oca, suprugu, 2 kćerke, one su vakfinao, jedno dijete je 10, Faiza Mansur 8 i sin Faiza Ahmad i on je također vakfinao, njemu je 6 godina. I jednog brata, Maksud Ahmed, i 2 sestre, to je familija koju oni za sebe ostavio. Njegova majka je umrla. Tako za ovo 2 djece koji je šehid i koji je sluga Ahmedijatak o kojima sam ja danas govorio, ja ću klanjati dženazu poslije džume namaza. Molite Allaha, pogotovo činite do ovih dana za Pakistan, jer ovi Ahmedi šehidi koji su ubijeni, oni su ispunili svoj zavjet i oni su pokazali odanost i ispunili su u potpunosti svoju odanost, zavjet odanosti, da ih Allah donese vrlo uskoro situaciju gdje će biti udoban i normalan život i miran život za Ahmedi muslimane. Sada Muharem mjesec počinje od danas i u tom mjesecu za Ahmedi muslimane ljudi nastoje da naprave ono ko što oni u Karmel u Iraku biju se i prolijevaju krv, oni nastoje da to za Ahmedi muslimane stvori i ubije jedan druge. Molite za Ahmedi muslimane u Pakistanu i pogotovo posvete posebnu pažnju učenju salavate i da dajete sadaku u toku ovog mjeseca. Za muslimanski umet vrlo je teško stanje, prevladava. Molite Allaha za muslimanski umet da budu u stanju da odaberu i slijedi put istinitosti. Tako da ovi ljudi također budu izbavljeni iz ove kazne i iz ovih teških vremena. I nema nikakvog drugog puta osim ovog kroz koji oni mogu, u muslimanski umet može biti spašen osim kroz ovaj put da prihvate imama ovog doba, Allah dželešanu, da ih Allah dželešanu sposobi za to. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.